Ja sam ubijeđen da većina vas je upoznata s našim večerašnjim gostom, ali evo ja ću pokušati u par rečenica reći nešto o profesoru dr. Safetu Kuduzoviću, mada se o profesoru može čitavo jedno predavanje pričati. Profesor dr. Safet Kuduzović jeste jedan od najistaknutijih i najuvaženijih alima i predavača na prostoru Bosne i Hercegovine, pa i šire. I uistinu je čovjek čije riječi prate i djela. Svoj magistarski rad završio na Jordanskom univerzitetu, dok je svoj doktorski rad odbranio odličnom ocjenom na univerzitetu Meka El Mukerema u Džedi 2013. godine. Profesor Safet Kuduzović je autor sljedećih dijela: Svojstva poslanikovog sallallahu alejhi ve sellem posta, Pravni propisi dženazije, Džuma namaz, pravni propisi, Odlike i propis namaza u džematu, Kurban i akika, pravni propisi, Fetve, pravne decizije, Čudesni svijet snova, Hadž i umra. Pored navedenih dijela, dr. Safet Kuduzović je autor mnoštva, pa i na stotine audio i video predavanja dostupni na internetu, na različitim web portalima. Bio je konsultant u prevođenju mnogih dijela s arapskog jezika, jedan je od redaktora Buharijeve zbirke hadisa. Trenutno živi i djeluje u Sarajevu, aktivan je na prostoru cijele Bosne i Hercegovine, brojnim evropskim zemljama, kao i Austriji, gdje obnaša periodičnu funkciju imama i hatiba u gradu Lincu.